prije svega da pozdravim sve gledaoce vaših televizija koje su danas prisutne ovdje na našoj preskonferenciji. Znači ovako, Klub Patriotske lige obilježava svoju 30. godišnicu postojanja, odnosno formiranja štaba Patriotske lige u Tuzli koji se dogodio 18. septembra 1991. godine. Program obilježavanja je iz dva dijela. Prvi dio je će se održati pred zgradom gdje je osnovan štab Patriotske lige 18.9.1991. godine. To se nalazi u ulici Patriotske lige broj 18, odnosno zgrada u kojoj je 1991. godine bile smještene političke organizacije grada Tuzle. Okupljanje članova očekuje se u 10.30 sati. U 11 sati je polaganje cvijeća na spomen ploči koja je postavljena u ime Patriotske lige na toj zgradi. Onda će se održati čas istorije koji će održati naš komandant Salem Hodžić. Nakon časa istorije će se formirati ešalon, odnosno defile prisutnih članova, simpatizera i građana koji budu prisutni tu i kroz ulice grada prodefilovati na šetalište Slana banja gdje će se položiti cvijeće svim poginulim borcima, odnosno šehidima grada Tuzle na centralnom spomenu obilježju na Slanoj banji. To je prvi dio našeg obilježavanja. Drugi dio počinje u 18 sati otvaranjem izložbe ratne fotografije autora Amela Emrića, koja će se desiti u maloj galeriji Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona. I na taj način mi želimo skromno upoznati, ajde kažem, našu javnost, naše članstvo prije svega, a i širu javnost građana i spomenuti taj za nas jako važan datum da su patriote grada Tuzle, a i Bosne i Hercegovine u vrijeme 1991. godine prepoznali dešavanja koja se spremaju u Bosni i Hercegovini i organizovali se u Patriotsku ligu, odnosno formaciju koja će vrlo brzo prerasti, odnosno staviti se na raspolaganje teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine i prerasti u jednu respektabilnu silu koja se zvala Armija Republike Bosne i Hercegovine. To je ono na što mi želimo građane pozvati na sjećanje i održavanje te kulture, ajde da kažem, razmišljanja o državi, patriotizma prema državi i onog šta jesu ti ljudi dali, a naših 19 članova, odnosno naših 19 šehida je položilo svoje živote za ovu državu, tako da je to jedno sjećanje i na njihov doprinos u svemu ovome. Povodom znači obilježavanja 30. godišnjice osnivanja Patriotske lige u Tuzli, pozivamo sve građane, simpatizere i članove Patriotske lige da nam se priključe našem programu koji smo najavili ovdje.